praktično Božja riječ ne poznaje granice. Ljubav ne poznaje granice i ja sam duboko uvjeren da ono što političari čine, oni često puta iz svojih probitaka, a mi kao vjernici idemo za tim da se povežemo tim milosnim nitima i mi se bolje razumijemo na jednom drugom području jer nas povezuje netko koji je put, istina i život, to je Krist Gospodin. I to nam je cilj i zato Radio Marija ne ima povišene tonove, nego smiruje, nikada ne dopušta da tu bude svađe, da tu bude razmirice, da tu bude traženja pravde, nego uvijek želimo unositi mir, radost, kao što je uskrsli Krist koji je došao i rekao mir vama. Taj mir želimo da se nastane u svakome srcu. I zato vama osobno od srca hvala sve što činite da i vaši slušatelji mogu se nahraniti ovom Božjom